je govorila nama da mi ne trebamo da pomognemo islamsku zajednicu ili katoličku crkvu. I to smo radili. I to smo radili. I mi to su naše komšije. To. Iskreni pa vjernik je čovjek normalan. Ali to ne vidimo sa druge strane. Mi smo gradili crkve po federaciji. I mi smo dali najveći dio novca da se obnovi srušeni hram u Mostaru. Nije dala federacija, nego mi iz Srbije. On su tek, da, znam, kad ste vi Vladika Grigorije, kad ste krenuli s tom nešto, pričom. Tek nešto manifestno ubacio da je bilo da su dali. To nije ta priča. Mi smo, ja to ne krijem, 400-500 hiljada smo dali za obnovu Ferhadije. U toku ove godine, čisto za podršku islamskoj zajednici muftijatu u Banja Luci, mi smo probavali 300 hiljada. Tako je bilo i katoličkoj crkvi. Ali ovdje je najveća i dominantna Srpska pravoslavna crkva, ja kao čovjek vlasti.